Posebna priznanja smučarskog kluba Romanija dobili su ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Sonja Davidović, pomoćnik ministra za sport Mario Đuran, gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić, direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić, načelnik opštine Pale Boško Jugović i Beogradska TV Arena Sport. Sekretar smučarskog kluba Romanija Tanja Karišić-Košarac istakla je da su priznanja dodijeljena za kolektivni i lični doprinos u organizaciji IBU takmičenja Balkan Biathlon Cup 1 Pale i za pomoć u radu smučarskog kluba Romanija. Govoreći o radu kluba, Karišić-Košarac je naglasila da je klub uvijek aktivan i da se bez obzira što je ljetni period vrijedno spremaju za učešća na takmičenjima. Smučarski klub Romanija Pale uvijek je aktivan. Sada prije svega vršimo organizaciju treninga za naše takmičare koji se pripremaju za predstojeća takmičenja. Oni svakodnevno treniraju. Evo, ovim putem bi čestitala i našim takmičarima Aleksi Vukoviću i Urošu koji su nedavno bili zauzeli prvu i četvrtu poziciju na Red Bull izazovu, što je i sama potvrda da trening ide u dobrom smjeru i da su ulaze u dobru formu za predstojeća takmičenja. Pored toga, smučarski klub Romanija Pale je i odličan organizator takmičenja. Mi smo u protekloj godini, pored pandemije, uspjeli da organizujemo par domaćih takmičenja i jedan regionalni biatlon kup koji sada ulazi i u IBU kalendar. IBU je, kao što vam je već poznato, Međunarodna biatlon federacija. Mi smo se odlično pokazali kao organizatori na EF-u, oni su to primijetili i sada su nam dodijelili organizaciju i drugih takmičenja. Pored toga, u predstojećem periodu planiramo da organizujemo i biatlon ljetni kamp. Nakon toga kreću i ova zimska takmičenja. Pandemija virusa korona svima je donijela poteškoće u radu, pa je tako bilo i sa smučarskim klubom Romanija. Ipak, kako ističe Karišić-Košarac, klub je uspio da održi formu takmičara, ali i da organizuje regionalno takmičenje. Kao i svi, mi smo imali poteškoća u radu. U nekim periodima smo bili svi zatvoreni, kako mi, tako i druge države. Naš takmičar su se trudili individualno da sprovode treninge onoliko koliko su bili u mogućnosti. Kasnije, kada se to sve malo smirilo, uz najoštrije mjere mogli su da učestvuju na drugim takmičenjima, što je svakako izazivalo i dodatne troškove, jer su takmičari svi morali da budu testirani neposredno pred svako takmičenje, znači imali su mnogo i mnogo tih PCR testova. Također i financijski je oslabilo i naš klub kao i sve ostalo, ali pored toga, kao što sam već rekla, mi smo u protekloj godini uspjeli da organizujemo to regionalno takmičenje gdje smo se jako dobro pokazali i gdje su nas zapazili ti iz međunarodne organizacije. Smučarski klub Romanija je klub sa tradicijom dugom 80 godina. Kroz sve ove godine postojanja uvijek je imao takmičare koji su se takmičili na međunarodnim takmičenjima i osvajali medalje i trofeje. Svakako da mi uvijek imamo bar po jednog dobrog takmičara koji se izdvaja od ostalih. Trenutno je naša takmičarka Sanja Kusmuk potvrdila normu za predstojeće olimpijske igre. Imamo i mlađe takmičare. Aleksa Vuković je zauzeo 23. poziciju na juniorskoj olimpijadi, tako da potencijala uvijek ima. Pored toga, mi planiramo u predstojećem periodu da organizujemo i upis novih članova gdje ćemo vršiti neko testiranje da vidimo ko je koliko sposoban. Mislim da će potencijala da uvijek ima i da su djeca da napreduju. Testiranje će se prema riječima Karišić-Košarac održati na jesen, a da bi se postao član kluba potrebno je. Prije svega ta neka fizička sprema koja se i kasnije nadograđuje, ali pored svega toga najbitnije je upornost, rad, pored svog talenta i svega što takmičar posjeduju, najbitnije je da taj rad konstantni koji kasnije rezultira. Osim rekrutacije novih članova, smučarski klub Romanija u predstojećem periodu planira organizaciju nekoliko takmičenja regionalnog i međunarodnog karaktera, kao i uzimanje učešća na drugim takmičenjima u zemlji i van nje. Mi smo svake godine organizatori domaćih takmičenja. To su Kup Grijanje Invest, Kup Alpina Žiri, Kup Jahorinska Bajka, organizacija
prvenstva Bosne i Hercegovine u bijatlonu i u smučarskom trčanju, kao i ovo što sam već rekla, to je za nas trenutno neko najveće takmičenje koje možemo održati, prije svega što smo ušli u taj IBU kalendar regionalni kup u bijatlonu. U narednom periodu Smučarski klub Romanija ima plan i da premjesti sjedište bijatlona za čitavu BiH u Pale. Kako iz kluba naglašavaju, na taj način bi se postiglo da se saradnja Internacionalne bijatlon unije u BiH odvija preko Pala i još snažnije razvijaju nordijske discipline, a naročito bijatlon.